hladno oktobarsko jutro, trenutna temperatura je, kao što vidite, 3,9 stepeni. Sada ćemo da upalimo Mercedesa 190. Znači Mercedes 190 dizel 1989. godine. Evo, pristupit ćemo paljenju. Kao što vidite, trenutna temperatura je oko 4,3 stepena. Nadam se da ne bi bilo nekakvih problema da se palja. Sad ćemo vidimo. Evo, kao što vidite, upalio je lako. Radi kao sat. Sljedeća proba će biti na nekom minusu, pa se tada vidimo.